Poštovani pratioci YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada, tema našeg današnjeg razgovora je istorija Svetog Rimskog carstva, odnosno posebno specifično analiza i istorije Bavarske u okvirima Svetog Rimskog carstva. Ova tema svakako spada u red najinteresantnijih, najzahtevnijih tema o kojima smo razgovarali u proteklom periodu, isto tako vrlo interesantna i zanimljiva kao proces izučavanja nemačke istorije, ali i mnogo šire kompleksa celine istorije centralne Evrope i naravno svih onih refleksija na istoriju jugoistočne Evrope, pa i samoga Balkana. Ova tema je u jako dugom periodu i danas naravno bila predmet istraživanja velikog broja istoričara koji su se bavili ne samo srednjim vekom, nego i modernim dobom, jer istorija Svetog Rimskog carstva je zaista jedan period koji u zavisnosti od periodizacije može se posmatrati faktički u čitavom milenijumu. Istoričari često i danas vode polemike koja je to bila granična godina istorije Svetog Rimskog carstva, da li je to 800. godina kada je krunisan Karlo Veliki, što je danas jedna od pretežnijih ili interesantnijih teorija, ili 962. godina kada je Oton I. krunisan ponovo za cara, kada je se smatralo upravo u tom jednom rivalitetu, jednom, možemo reći, sukobu između papstva i carstva, kako se tada govorilo, ko će odneti tu pretežniju, značajniju ulogu u zapadnom svetu. Da li je to godina koja treba da omeđi istorija Svetog Rimskog carstva, koja će trajati naravno do 1806. godine, odnosno tih kompleksnih dešavanja vezanih za Napoleonovo proglašenje carstva sa jedne strane, poraze Habsburške monarhije, odnosno Svetog Rimskog carstva u tom momentu sa druge strane i krunisanje Franca I. za cara Austrije. Znači, puno teških i kompleksnih otvorenih pitanja kada je ova tema u pitanju, kažemo, koji danas polemiše istoriografija. Kod nas tema koja je zaista bila u fokusu pažnje istoričara, ali uvek su nekako druge teme preovladavale ili su imale pretežni uticaj na proučavanje istorije centralne i jugoistočne Evrope. I stoga ovaj razgovor koji je upravo i potekao na zahtev gledalaca smo sa velikom pažnjom i onako posebnim interesovanjem pripremali, i ovo danas bi moglo da se smatra samo jednim malim delom jednog uvodnog razmatranja ove teme koja je toliko kompleksna i teška, ali vrlo je nekada teško razdvojiti procese koji se odnose na istoriju srednje veka, ranog modernog perioda ili modernog perioda i nemačke istorije, ali nije u pitanju samo istorija Nemačke, u pitanju je istorija čitave centralne Evrope, delova zapadne Evrope i Italije, tako da tema koja je svojim kompleksom zaista u hronološkom, u geografskom, u političkom, današnjim rečnikom i u geopolitičkom smislu čitavog jednog milenijuma traje, a posebno što možemo da pravimo i neku vrstu komparativne analize između Svetog Rimskog carstva kao velike celine i Bavarske, koja nam je u naslovu kao mikroceline. Upravo u tom odnosu između makro i mikroceline može da se primeti sva ta kompleksnost istorije, faktički milenijumske. Zato kažem da je ovo samo jedna vrsta uvodnog razmatranja ove zaista zahtevne teme. Sveto Rimsko carstvo, koje je počivalo i na univerzalnosti ne samo carstva kao institucije krunisanjem Karla Velikog ili kreiranjem nešto pre toga snažne franačke države, koja je najviše bila oličena u njegovom prethodniku Karlu Martelu, znači jednog odnosa nedefinisanih vojnih, strateških, političkih dešavanja u zapadnoj i centralnoj Evropi, posle pada Rimskog carstva pod tom jednom potivenim dinamičnim prodorom koje su imale germanska plemena u 4. i 5. veku, potpune promene geografske i političke mape i zapadne i centralne Evrope, pa čak i delova Afrike u momentima kada pada Rimsko carstvo, i nedefinisane situacije na zapadu oko toga ko će imati to prvenstvo, koja će to ključna sila da se stvori, koja će objediniti politiku zapadne i centralne Evrope i na taj način postati kontra teža
istočnom rimskom carstvu u Vizantiji, koje je tada bilo u ogromnom usponu, posebno kada govorimo o periodu 9. i 10. veka. I upravo u tom rivalitetu između te dve velike sile, ta dva velika takmaca za borbu za prevlast u srednjem veku, kako mi to danas definišemo, odlučena je po sudbina na neki način i centralne jugoistočne Evrope, Balkana, i mislim da je krunisanje Karla Velikog, koje često se u zapadnoj historiografiji smatra prekretnom tačkom istorije zapadne i centralne Evrope, sa razlogom može posmatrati ta 800. godina kao jedna od tih uporišnih tačaka ne samo kreiranja te ogromne franačke države i carstva, nego i značajnog ukrupnjavanja tih teritorija koje su se nekada nalazile pod kontrolom najrazličitijeg broja germanskih plemena s jedne strane, oblasti koje je Franačka obuhvatila pod svojom kontrolom, predstavljaju srž svega onoga što će predstavljati i Svetorimsko carstvo kasnije, ali i delovi zapadne i centralne Evrope u značajnoj meri. Ono što je još bitno da se napomene u par crtica svega vezano za istoriju vladavine Karla Velikog jeste kreiranje carskih imperialnih institucija, kreiranje jedne specifične i književne, i slikarske, i diplomatske, i svake druge istorije koje je podrazumevalo upravo imperialne institucije koje su tada po prvi put počele da se za tadašnje vreme, govorim u modernom smislu, razvijaju u samoj zapadnoj Evropi. I upravo krunisanje Karla Velikog bilo je u simboličkom smislu, kako je to smatrala moderna zapadna historiografija, uvod u borbu između uticaja duhovnog i svetovnog na zapadu, između odnosa cara kao oličenja s jedne strane svetovne vlasti i pape kao oličenja duhovne vlasti. Samo krunisanje Karla Velikog i po izvorima i tumačenjima kasnije historiografije proteklo je uz jednu kontroverzu oko toga kako zapravo je krunisan Karlo Veliki, da li je sam sebi stavio krunu na glavu ili je to učinjeno od strane duhovne vlasti, zbog čega je bilo kasnije ozbiljni sporova i kontroverzi, ko je u stvari taj ko treba da ima primat u vlasti, da li je to duhovna vlast koja potiče po tadašnjem učenju, direktno znači od Boga i na taj način simboliše jedinstvo i duhovne i svetovne vlasti, ili je to po kasnijem učenju velikog broja careva Svetog Rimskog carstva u stvari bila svetovna vlast, kroz koju je u stvari takođe, koja je takođe bila oličenje i božanske vlasti u isto vreme, nezavisno od toga na koji način i kako je funkcionisala papska država i papa. I to će dovesti do velikog, do jednog čitavog niza ozbiljnih sukoba između svetovne i duhovne vlasti na zapadu, koja će naravno imati svoje velike reperkusije i velikog odjeka na poslove funkcionisanja same države, same te carevine, kao jednog skupa na početku velikog broja teritorija koje će kasnije upravo biti oličene u najrazličitijem broju slobodnih gradova, posebnih margrofovija, vojvodstava, svega onoga što će usitniti dodatno teritoriju Svetog Rimskog carstva i na taj način prilikom kreiranja, procesa kreiranja moderne nemačke nacije u stvari, kako mi doživljavamo, napraviti taj proces vrlo dugim, komplikovanim, koji će u jednom onda momentu kulminirati nestankom carstva 1806. i onda jednom dugom fazom unutrašnjih antagonizama i sukoba dovesti do procesa modernog nemačkog ujedinjenja u periodu kancelara Ota von Bismarcka, što opet posebna tema. Znači, treba razlikovati tu, kažem, više faza, više procesa istorije Svetog Rimskog carstva, koje će kasnije biti, kako situacija politički bude evoluirala u odnosu carstva i papstva, kroz veliki broj carskih dekreta, kasnije definisano kao Sveto Rimsko carstvo nemačke nacije, kako je kod nas prevedeno, nemačkog naroda, mada i taj termin treba shvatiti prilično uslovno, imajući na umu dešavanja koje su vezane za 14. vek i Zlatnu bulu cara Karla IV. Znači,
To je sa jedne strane. Sa druge strane, dolazak Habsburgovaca na taj carski presto, na prvo mesto Rudolfa 1273. godine do 1291. godine, putem onog elektorskog sistema koji je bio pre toga ranije uspostavljen, na čemu ćemo insistirati nekoliko minuta kasnije, pokazalo je da u tom sukobu tih velikih porodica, a porodica Wittelsbach koja je bila vladajuća u Bavarskoj od 1180. godine odlukom cara Fridriha I. Barbarose, kao uticajne velike porodice koja će faktički upravljati Bavarskom od 1180. do 1918. godine, znači porodica sa najdužih kontinuiteta vladanja nekom teritorijom u istoriji Evrope, pokazat će se da takve velike porodice nisu mogle međusobno da se dogovore oko toga ko će u stvari biti car, kome treba da pripadne ta i počasna, i odgovorna, i politički najznačajnija uloga, iako je upravo zbog tog antagonizama gradova, porodica i regija, dešavalo se da ta vlast često deluje nesigurno, nestabilno, ali simbolički imalo veliki značaj. Dolaskom Habsburgovaca prvi put na presto pokazalo se da je jedna potpuno neutralna ličnost, ili kako se tada smatralo za Rudolfa Habsburškog, ličnost koja nema tu političku težinu i taj politički uticaj, može dođe na carski presto i da počne da kreira samostalnu politiku, u tom konkretnom slučaju za Rudolfa, objedinjavanja porodičnih poseda na teritoriji delimično današnje Austrije i Švajcarske i da počne uzdizanje Habsburgovaca u globalnu silu od vremena 1438. godine i vladavine Albrehta, cara Albrehta Habsburškog, sa jednim kratkim periodom, jednim prekidom koji je upravo simbolisan za bavarsku dinastiju Wittelsbacha tokom rata za austrijsko nasleđe. Habsburgci će biti na tronu Svetog rimskog carstva sve do 1806. godine. I upravo kada pogledamo taj komplikovani, teški, specifični odnos Habsburgske vladara sa jedne strane kao vladara Svetog rimskog carstva, s druge strane Habsburgske monarhije, ta dva se u značajnoj meri prepliću i preklapaju i nameću Habsburgskim vladarima jedan vrlo težak, gotovo nemoguć zadatak da obavljaju jednu, a suštinski dve komplikovane političke funkcije. To će se najviše videti u vreme vladavine Karla V. pre podele tih poseda španskih i austrijskih Habsburgovaca, koliko u stvari i špansko i austrijsko, ali imperijalno nasleđe je bilo vrlo teško očuvati, koliko je u gotovo nemogućim uslovima funkcionisala ta ogromna imperija i koja će kasnije posle te podele iz 1550. godina biti definisana u dve linije španskih i austrijskih Habsburgovaca, što će austrijskom telu porodice pripasti i carska kruna od vremena Ferdinanda I. Tako da, puno dešavanja, puno događaja i često je i savremenike zbunjivala ta kompleksna, komplikovana svakodnevica funkcionisanja u Svetom rimskom carstvu. Ta čitava evolucija od vremena vladavine Karla Velikog do Zlatne bule u 14. veku, to je bila epopeja, galerija velikih vladara koji su usmeravali evropsku politiku toga vremena i koji će definisati tokove evropske istorije, ali i kreiranja institucija do onoga momenta kada dolaskom Rudolfa Habsburškog politika počinje da se carevine menja u jednom, možemo slobodno reći, ograničenijem obimu, da bi upravo kroz 14. vek to raslojavanje u odnosu na Italiju, na zapadnu Evropu postalo jače, a upravo će tu biti vladavina i jednog od pripadnika, članova bavarske dinastije Wittelsbach, u pitanju Ludvig IV., vrlo karakteristična i značajna, to je period 1314. i 1346. godine, kada u stvari dodatno to redefinisanje vlasti u odnosu na posede u Italiji i na zapadu Evrope bude bilo dominantno pitanje. Kada pogledamo negde, kada bi se vratili hronološki i kada bi gledali taj jedan kompleks čitavog tog jednog milenijuma istorije, mogli bi vidjeti da je Verdenski ugovor od 1943. godine bio jedan u stvari od načina kako je podeljena istorija i zapadne i centralne Evrope između naslednika Karla Velikog i na taj način će se pokazati obris svega onog što će biti kasnija
Francuska država, odnosno Sveto Rimsko carstvo, Nemačka i njihovi posedi u Italiji. Negde, mi sada, ako bi analizirali vladavinu svakog vladara ponosob, zato, kao što sam naglasio na početku, bilo bi potrebno jako puno vremena i veliki broj naših razgovora i emisija da se snimi prosto takva jedna velika celina. Verovatno bi to trajalo nekoliko epizoda, ako ne i čitav serijal od desetak epizoda, ali zaista svaka vladavina svakog od tih vladara ponaosob je bila priča za sebe. Ta razjedinjenost, ta rasitnjenost, javljaju se jako veliki broj sukoba, antagonizama, koji su karakteristika toga vremena, gde su vladari često primorani da rešavaju problema manjih teritorija, manjih tih vojvodstava, margrofovija, gde su stalne promene uticaja bile prisutne. Ta dinamika mikroistorije kada je u pitanju Sveto Rimsko carstvo bila upravo jedna od najznačajnijih karakteristika istorije tog jednog čitavog dugog perioda. I kada se recimo govori o istoriji Bavarske 1180. godina je uvek ta koja je onako bila karakteristična, dominantna kada je Oton postao veliki margrof te jedne velike teritorije Bavarske. Kasnije Ludvik Bavarski će biti onaj simbol protiv teže vlasti Fridriha I. Barbarose i Henriha VI. I kako se zove Fridriha II. Hohenštaufovca, znači sve do 1230. godine, 1231. Znači čitavog jednog kreiranja sukoba, uslovno rečeno centralne vlasti, jedne velike lokalne porodice, jedne velike teritorije. I to jeste isto jedan od simbola svih tih dešavanja. Govorilo se negde u istraživanjima mojih kolega koji su se detaljnije bavili istorijom Svetog Rimskog carstva, da u jednom momentu preko 350 postoji posebnih teritorija, gradova, država, grofovija, margrofovija, velikih manjih teritorija koje funkcionišu u okviru tog velikog konglomerata koji na neki način obuhvata imperijalna kruna i njene institucije. Do te mere to bilo kompleksno. Negde u 10. veku počinje ta dinamičnija istorija koja je vezana za jednog vladara koji je pokušavao da objedini na neki način ponovo te manje teritorije, da nađe neku formulu kako bi parirao istočnom Rimskom carstvu Vizantiji, naročito na području Italije i centralne Evrope. U pitanju je bio Henrih I. Ptičar ili Sokolar, kako su ga zvali, koji je pokušao da u centralnoj Nemačkoj, Saksoniji, napravi jedno jezgro, da kažem, centralne, čvrste, stabilne vlasti. On je, znači, negde pokušavao upravo da kroz jačanje te centralne politike na teritoriji, uslovno rečeno današnje Nemačke, jače izvrši pritisak i na sva ta turbulentna dešavanja u Italiji. Kažem, Italija je bila često u središtu dešavanja i zapadnoevropskih i centralnoevropskih dešavanja, ne samo zbog prisustva papstva, bogatih gradova, država koje u to vreme predstavljaju početkom 10. veka narastajuću silu Mediterana, kada govorimo o gradovima kao što su Piza, Amalfi, Dženova i naročito Venecija, koji će u 10. veku doživeti svoj veliki uspon i od 10. veka te postaju dominantni faktor dešavanja i u Vizantiji i na Mediteranu. To se naročito odnosilo na Veneciju, koja tada počinje taj svoj proces takođe uzrastanja u neku vrstu velike sile, ne naravno imperijalne zbog unutrašnjeg uređenja grada, ali po svojoj spoljnoj politici uticaju svakako velike sile svoga vremena. I otuda je s jedne strane geopolitička, s druge strane ta ideološka ukorenjenost nasleđa Rima kao univerzalne imperije bila toliko prisutna i toliko značajna za istoriju Nemačkog carstva. I otuda te česte intervencije u Italiji, ratni pohodi ka Italiji, ta borba za prevlast između papstva i carstva, koja će upravo ponovo doći do izražaja prilikom krunisanja Otona za cara Svetog Rimskog carstva,
I tog prvenstva, da li to treba da učini sam ponovo vladar ili papa ili papski zaslanik. I vremenom će doći do toga da od negde 14. veka suštinski će ili papski legati i zaslanici učestvovati u krunisanju ili će to jednostavno vladari raditi sami. Mali broj vladara je od 14. veka bio direktno vezan na taj način za papsko krunisanje, što će naravno i simbolički kulminirati ili potpuno drugačijem smeru ovekovečeno kroz onu Davidovu čuvenu sliku na kojoj Napoleon uzima prosto krunu u svoje ruke i stavlja sam sebi na glavu i simbolički pokazujući da je svetovna univerzalna vlast značajnija i bitnija nego što je to duhovna, pokazujući na taj način jedan prekid u dugu kontinuiteta uopšte i povezanosti duhovne i svetovne vlasti, što je opet posebna priča toga vremena, tog jednog revolucionarnog i antiklerikalnog u isto vreme, da kažem, segmenta francuske istorije, odnosno istorije francuske revolucije i Napoleonovih ratova. Znači, od vremena cara Otona počinje neka vrsta ideološkog centralizovanja, mogu tako slobodno reći, institucija na teritoriji same Nemačke današnje, ali i na neki način jednog drugčijeg odnosa sa papstvom. I nastaje do jednoga, dolazi do jednoga kroz 11. vek i deo 12. veka zaista jedne ideološke, govorimo u ondašnjem smislu vremena, zaista trke oko toga ko će imati veću prednost. Pape su često kretale putem pretnji ili čak izopštavanja čak i vladara Svetog Rimskog carstva iz hrišćanske zajednice. Imamo u pitanju, moramo podsjetiti da 1054. godine dolazi do velikog raskola upravo zbog jednog dosta tvrdoglavog stava papskog legata Humberta u to vreme. Tako da u toj jednoj zaista borbi, u toj jednoj utakmici između Zapada, oličenog u Svetom Rimskom carstvu, zatim papstva i Vizantije, zaista možemo pratiti veliki broj procesa koji će ključno uticati na srednjevekovnu i ranu modernu istoriju zapadne i centralne Evrope. Što se tiče recimo Bavaraca i Bavarske, moramo napomenuti da je prodor Mađara na prostore centralne Evrope i zaista uticao i na istoriju Bavarske. 907. godine kod današnje Bratislave desio se jedan veliki sukob između delova, da kažem, snaga, vojnih formacija carstva i naročito je involvirana Bavarska u to bila protiv Mađara, koji se završio katastrofalnim porazom carskih i bavarskih snaga. I tu počinje jedan period stagnacije Bavarske, koja inače kada govorimo o Bavarskoj kao mikrocelini Svetog Rimskog carstva, i moramo reći da ona u tom dugom periodu jako često menjala svoje granice. Bavarsko, koju mi danas poznajemo kao jednu važnu sastavnicu Savezne Republike Nemačke, u tom momentu je menjala obim i opseg svojih teritorija u odnosu i na geografski položaj prema reci Main i u odnosu na Bavarske Alpe. Minhen postaje glavno, ključno mesto istorije Bavarske tek suštinske od kraja 15. i početka 16. veka, kada Bavarska postaje jedna važna organizaciona celina, jedna od ključnih u tom momentu za funkcionisanje Svetog Rimskog carstva i vrlo brzo se vezuje i za istoriju Habsburške monarhije, na što ćemo se vratiti nekoliko minuta kasnije. Znači, taj položaj Bavarske, blizina uticaja tada snažnog prodora Mađara, koji će trajati sve do njihovog poraza na reci Lehu 955. godine od strane cara Otona, dovešće do toga da u jednom momentu i bavarska princeza Gizela bude udata za prvog mađarskog kralja Svetog Stefana, Svetog Ištvana. Do te mere su te veze kasnije postale bitne i značajne, kao i misionarenje hrišćanskih misionara iz Svetog Rimskog carstva, iz Nemačke, znači na teritoriji narastajuće snažne ugarske srednjovekovne države. Na taj način je Bavarska u tom momentu kao jedna mikrocelina zaista postala važan most između
Svetog Rimskog carstva i same narastajuće, buduće, snažne ugarske srednjovekovne države. I ti uticaji će biti dosta značajni između Nemačkog carstva i Ugarske. Često će putnici, putopisci, misionari, legati govoriti upravo o tom jednom, u toj jednom unutrašnjoj dinamici i spoljne unutrašnje politike, koja će presudno uticati na dešavanja na jugoistoku Evrope, kao što će to kasnije biti slučaj u Habsburškoj monarhiji, pa i u Austro-Ugarskoj. Tako da neki kontinuiteti istorije su se ponavljali. Naravno da oni menjaju oblike i naravno da se vidi da je u ovom opšte uvodnom nekom razgovoru, da se vidi koliko je teško jedan tako dug period na pravi način i, da kažem, napraviti neku periodizaciju i analizirati i postaviti uopšte te osnovne naznake i osnovne tokove istorije u jedan sklad, u jedan smer, to je naravno vrlo teško, a stalno se vraća na to koliko je savremenicima, putopiscima, istoričarima, hroničarima toga vremena bilo teško da definišu tu jednu kompleksnu istoriju. Veliki broj putopisa govori o dinamičnoj istoriji gradova Svetog Rimskog carstva, o istoriji Bavarske. Često se na mapama i kartama toga vremena teško može definisati gde su uopšte granice tih margrofovija, tih vojvodstava. Granice su je toliko menjale zbog bračnih veza i ugovora, međunarodnih odnosa koje s jedne strane preuzima na sebe vladar Svetog Rimskog carstva, a sa druge neki oblasni gospodar, i na taj način to menjanje granica postalo učestalo. Kada se pogledaju karte iz 1500. godina, mi vidimo koliko je ta celina s jedne strane rasparčana i koliko je teško uopšte povući tačne i određene granice između svih tih oblasti. Kada je u pitanju istorija dinastije Wittelsbach, mi smo pomenuli vladara Ludviga IV. Wittelsbacha, koji je bio na imperijalnom tronu preko tri decenije, koji je od jedne od pobočnih linija porodice Wittelsbach, jer negde u 12. veku, posle perioda Ludviga Bavarskog, tog, možemo slobodno reći, utemeljivača, jednog najznačajnijih ličnosti srednjevekovne istorije Bavarske, dolazi vremenom do raslojavanja. Kao što je ta kriza raslojavanja politike i vlasti u Svetom Rimskom carstvu nastupila posle vremena Fridriha II. Hohenštaufovca, posle njegove smrti, do dolaska Rudolfa Habsburškog, pa u nekoliko i kasnije, isto je tako bilo i kad se sagledava istorija mikroceline. I na taj način se ta bavarska istorija i bavarska dinastija podelila na 4-5 manjih pobočnih linija i sve do početka 16. veka vrlo je teško definisati koji je glavni tok istorije Bavarske, ali je postalo nekoliko grana te porodice koja je, znači, ključno uticala na istoriju Bavarske sve do 1918. godine i tek je ponovnim sjedinjavanjem pobočnih tih manjih linija porodice s početka 16. veka počelo konstituisanje i izborom, nametanjem u stvari Minhena kao ključnog centra bavarske istorije, postalo jasno da će obrisi onoga što je danas, znači, Bavarska, ali u stalnu promenu granice u odnosu na oblast koju mi danas nazivamo Palatinat ili odnos sa austrijskim Habsburzima, to prostiranje i ideja Habsburgovaca dokle treba da bude imperijalna vlast njihova, a dokle treba da bude njihova porodična, gde je ta granica na Dunavu ili gde je mesto Bavarskih Alpa u toj stalnoj preraspodeli uticaja moći i sile i svetovne i duhovne u nemačkom svetu, zaista je to odredilo ulogu i mesto Bavarske. Moram naglasiti, recimo, da tokom 16. veka zaista počinje i ekonomski i politički uspon Bavarske u okvirima Svetog Rimskog carstva, naročito u vreme vladavine cara Karla V, koji je inače simbol, o čemu smo mnogo puta pričali do sada, uzdizanja imperiju globalnog, prvog globalnog, da kažem, karaktera, za koju se govorilo u kojoj sunce nikada ne zalazi, mada u njoj je bilo mnogo problema i to smo pričali koliko je teško bilo vladati upravo takvim jednim konglomeratom najrazličitijih gradova, oblasti, regije i koliko je jedan sposoban vladar kao što je bio Karlo V imao sa tim problema. Bavarska u tom momentu, u periodu reformacije, zaista prošla kroz čitavu onu krizu, kako je to bilo i u samom Svetom Rimskom carstvu, podela, unutrašnjih podela između protestanata i rimokatolika, i sa jedne strane i tamo vidimo obrise neke vrste građanskog rata koji će kasnije biti simbolisan u onom ratu Šmalkaldenske lige
1540. godina ili nekih obrisa i onog socijalnog pokreta, ako tako možemo reći, koji u našoj literaturi poznat kao veliki seljački ustanak 1524. na 5. ali kako je reformacija prostrujala kroz teritoriju Nemačke, svih tih oblasti o kojima govorimo, tako je sličan slučaj bio u Bavarskoj, ona od 1540. godina postaje dominantno rimokatolička i direktno vezuje svoju istoriju i svoju sudbinu za istoriju dinastije Habsburg. I na taj način taj uticaj koji će iz Austrije, iz Habsburgske monarhije dolaziti u Bavarsku, bit će dominantniji u tom momentu od protestantskog uticaja koji će biti značajno rasprostranjeniji u drugim oblastima, opet govorimo o Svetorimskom carstvu. Zato kažem koliko je, danas sam često puta to pomenuo, koliko je taj preteški, prekomplikovani odnos između Habsburgske monarhije i Svetorimskog carstva bio kompleksan za istoriju tih oblasti, a objedinjene su bile u ličnosti najčešće jednog Habsburgskog vladara. Znači, zaista jedna neverovatna onako istorijska situacija u kojoj su zaista istraživači puno pisali, kažem, koji su i putopiscima i hroničarima i letopiscima i narastujući političko eliti toga vremena prosto bili često konfuzni, kontroverzni, što će kulminirati u onom ogromnom 30-godišnjem ratu koji će odrediti sudbinu centralne i zapadne Evrope u kome će Svetorimsko carstvo biti u potpunosti devastirano, a Bavarska će biti jedna od oblasti koja će biti izložena najvećim pustošenjima i najvećim stradanjima i od strane, s jedne strane, Habsburgske rimokatoličke vojske dok je bilo u ofanzivi, ali i protestantskih snaga koje su često preko Bavarske prolazile prema današnjoj Austriji i Češkoj, tako da su razaranja bila velika. Položaj Bavarske je naravno definisan Vestfalskim mirom 1648. godine, ali dodajmo još pre toga, nekoliko smo pominjali onu Zlatnu bulu iz 1356. I tu promenu elektorskog sistema izbora Svetog Rimskog carstva, tada je pretežniju ulogu imao glas oblasti koja se zvala Palatinat, koja stalno menja od 1214. godine taj svoj politički položaj. Ona je u jednom momentu deo Bavarske, pa se izdvoji iz Bavarske u odnosu na to kakva je bila imperijalna politika. Tako da 1356. godine je definisan onaj stari elektorski sistem koji je bio vezan za izbornike Kelna, Mainca i Trira s jedne strane, Saksonije, Palatinata, kasnije Brandenburga sa druge strane i kao važna ličnost, to je bio češki kralj, koji u jednom momentu postaje u stvari vezan i za carsku krunu, i za češku krunu, i ponovo se, znači, taj sistem značajno komplikuje i u vremenu vladavine cara Maksimilijana ili, ne znam, Karla V, oni često objedinjuju neke od tih funkcija i na taj način daju Habsburzima konstantnu prohodnost ka imperijalnoj kruni. Vrlo zanimljivo da je taj elektorski sistem ostao toliko vekova živ, da je on funkcionisao po principu neke vrste staleške skupštine i često su se ti izbori za cara Svetog Rimskog carstva pretvarali i u političke okršaje, a nekada i u svetkovine koje su trajale nedeljama. Upravo je, i kroz to se vidi, kad se pogledamo izbornici, to su najčešće u prvo vreme bili nadbiskupi Kelna, Mainca i Trira, kasnije su oni definisani kao izbornici, elektori Kelna, Mainca i Trira, znači nisu bili, moglo da se tumači, vezani samo za duhovnu, već i svetovnu vlast, a govorimo, znači, o Češkoj kao važnoj oblasti istorije Svetog Rimskog carstva, s jedne strane isto snažne češke srednjovekovne države, koja će u jednom momentu biti simbol istorije Češke, ali imperijalne krune, primjer radi kroz dinastiju Luksemburgovaca, gde će vladari dinastije Luksemburgovaca, ovo govorim kao digresiju, Karlo IV. Kasnije Žigmund Luksemburški, imati krucijalnu ulogu u kreiranju institucija na teritoriji centralne delova istočne i jugoistočne Evrope, kada počinje jedno veliko uzdizanje istočne i jugoistočne Evrope, 14. vek, to moram naglasiti, još jednom je vek i velikih vladara na prostoru jugoistoka Evrope, s jedne strane imamo vladara Kazimira Velikog u Poljskog, imamo Karla IV., imamo Stefana
cara Dušana. Znači, čitavo jednu politička preraspodela uticaja snaga i moći tada je izgledala u tom smislu drugačije i Sveto Rimsko carstvo je definitivno bilo determinisano dešavanjima na jugoistoku i u centralnoj Evropi, primjer radi govorimo, znači o tom specifičnom periodu, naročito kroz te velike i značajne pohode Žigmunda Luksemburškog prema Balkanu, prema jugoistoku Evrope i tako dalje, što je jedna zaista posebna tema kojom se bavio veliki broj mojih kolega, a na koju uvek moramo obratiti pažnju, podsjetiti prosto na ta dešavanja. U periodu negde 16. 17. veka, kažem, Bavarska postaje dominantno rimokatolička, kroz 30-godišnji rat ono doživljava velika pustošenja i stradanja i slično se desilo u dva događaja koji su isto potresali istoriju centralne i zapadne Evrope. To su ratovi za špansko i austrijsko nasleđe. U ratu za špansko nasleđe, o kome smo pričali kada smo analizirali politiku Habsburgske monarhije, govorili smo o tom jednoj ideji koja je postojala u Beču da se ponovo u jednu celinu ujedine španska i austrijska kruna, da je to izazvalo veliko nezadovoljstvo Francuske, s jedne strane Velike Britanije. Upravo je bila tendencija da Habsburgska kruna ne postane jedna objedinjujuća sila faktički zapadne i centralne Evrope i upravo Bavarska se u tom momentu našla, možemo slobodno reći, između Čekića i Nakovnje, posle jednog velikog poraza 1704. i 7. godine, njen elektor izbornik se našao faktički u stanju da prizna potpunu kapitulaciju, jer u jednom momentu više nije bilo mogućnosti, da kažem, laviranja između te dve velike strane. On je izabrao u tom momentu stranu koja je bila na ivici samog poraza, o čemu smo pričali, na taj način ugrozio opstanak Bavarske, kao što će i u ratu za austrijsko nasleđe Bavarska ponovo, baš kao i u 30-godišnjem ratu, biti izložena prodorima s jedne strane carske vojske, s jedne strane i tela trupa Fridriha Velikog u onom ratu za Šlesko pitanje, ali zato što ta blizina češke granice je bila vrlo velikog značaja i za Sveto Rimsko carstvo, s jedne strane Habsburšku monarhiju, ali i politiku pretenzija u tom momentu bavarskog nadvojvode, Karla Alberta, koji je smatrao da treba da on bude taj koji će poneti carsku krunu. U jednom momentu, u periodu 742. 745. godine, on će i biti od dela nemačkih kneževa, margrofova, nadvojvode i tako dalje, biti proglašen za cara. Znači, ponovo, pored onoga Ludviga Wittelsbacha iz 14. veka, imali smo još jednog vladara iz Bavarske kuće koja je bila vezana za imperijalnu carsku krunu. To je trajalo dosta kratko, te tri godine, ali je, kako to pisalo u literaturi, cena koja je plaćena za to bila suviše visoka. Habsburška vojska ponovo se razračunala sa bavarskim trupama i sa bavarskom vojskom uz veliko stradanje, veliko pustošenje bavarske, stradanje civilnog stanovništva u svim tim dešavanjima, a Bavarska je užasno osiromašila jer prosto nije imala dovoljni politički, ekonomski, privredni kapacitet za tu vrstu utakmice, ako mogu tako da kažem. S jedne strane, pod pritiskom Fridriha Velikog ojačale dominantne sile kako je bila Pruska, s druge strane Habsburške monarhije koja u isto vreme, znači, pretenduje da zadrži tu krunu Nemačkog carstva. Bavarska jeste bila važan deo carstva, ali sa nedovoljnim kapacitetom da može da se suprotstavi ovim velikim dominantnim faktorima istorije centralne i zapadne Evrope. Tako da, posle toga dolazi jedan, ajde da kažem tako, mirnija faza istorije Bavarske, uzdizanje u ekonomskom, kulturnom smislu, neka vrsta mirnije faze Bavarske istorije, kao i istorije samog Svetog Rimskog carstva, ali u jednom kratkom sukobu između 777. 778. 9. rata za Bavarsko nasleđe, kada opet jedna pobočna, uslovno rečeno, linija vezana za Palatinat bude dominantna sad u Bavarskoj, velike sile nisu dozvolile vladaru Habsburškom Jozefu II. Da ostvari svoj politički cilj i pripori u potpunosti Bavarsku Austriji, i to je bila poslednja nekakva velika, ajde da kažem, razmirica u Habsburško-Bavarskim odnosima u 18. veku. Taj plan prosto nije zaživeo, Fridrih Veliki se tome suprotstavio, Francuska takođe, i na taj način
Bavarska ostaje u poziciji u kojoj jeste, sve do Napoleonovih ratova, velikog broja Napoleonovih pohoda kroz Sveto Rimsko carstvo, rušenja delova Svetog Rimskog carstva, težnje Francuske da pomere svoju granicu na Rajnu, formiranje onih samostalnih samostalnih država pod Napoleonovom upravom, kako se to tada govorilo, kojih će u Nemačkoj biti jako puno, a Bavarska će biti opet jedna od prvih koja će, ako mogu potrebiti taj izraz, otkazati svoju poslušnost i lojalnost Napoleonu pre bitke kod Lajpciga i na taj način se svrstati ponovo u tabor Svetog Rimskog carstva, kasnije Habsburške monarhije i biti značajan posle Bečkog kongresa prestrukturiranja karte i mape i centralne i delova Zapadne Evrope, postati taj jedan važan faktor prvo Nemačkog carinskog saveza, Nemačke te velike privredne, unutrašnje reorganizacije i dalje vezana za Habsburšku politiku sa zazorom prema Pruskoj, vezati ponovo nekako svoju politiku za Habsburge, kojima je ona i geografski, ideološki bila bliska, a opet posebna, da bi od 1948. i 1949. godine, formiranjem dela Nemačkog saveza, pregrupisanja snaga u toj Nemačkoj carinskoj uniji, ona pokušavala da postane važan faktor, s jedne strane most između Pruske i Habsburške monarhije kasnije, a sa druge strane neka vrsta nezaobilaznog faktora u toj politici i u onom ratu između Habsburške monarhije i Pruske 1866. godine. Ona se nalazila na strani Habsburgovaca, taj rat se završio pobedom Pruske i kasnije nemačkim ujedinjenjem. Ali to nije bila kazna, uslovno rečeno, ni za Austro-Ugarsku, 1867. govorim, niti za Bavarsku, jer Bizmarkova procena je bila da je Austro-Ugarska potrebna ujedinjenoj velikoj Nemačkoj, tom Nemačkom rajhu koja traje od 1871. godine, govorimo znači o milenijum, govorimo o milenijumskoj istoriji od 800. ili 960. do 1806. od 1871. godine ide taj drugi veliki Nemački rajh. Bismarck je smatrao da su i Austro-Ugarska i Bavarska važnije sastavnice politike toga vremena, Austro-Ugarska naravno kao velika monarhija, kao velika imperija, bila je Nemačko izrazito potrebna kao saveznik, a Bavarska u okvirima tog istog Nemačkog carstva imala je jednu posebnu ustavnu ulogu, jedan poseban položaj, bolji i drugačiji od drugih oblasti koje se našle u tom rajhu, znači u tom carstvu, i Bavarska zadržava svoju unutrašnju samoupravu, svog vladara, ali naravno vezano za carske institucije, i tako će ostati sve do početka novembra 1918. godine, kada poslednji vladari iz kuće Wittelsbach prosto će biti zbačeni sa prestola Bavarske, kada počinje ona velika, ogromna ona dešavanja za poraz Nemačke u Prvom ratu i za formiranje one socijalističke revolucionarne republike i tako dalje, u čemu će Bavarska imati svoju ulogu, kao što će imati svoju vrlo specifičnu ulogu i u nastajanju nacional-socijalističke stranke i tako dalje, ali to je jedan period istorije o kome mi danas nećemo govoriti. Znači, kao što možemo sumirati ovo naše razmišljanje, kažem, u najkraćim crtama, u naznakama istorije Svetog Rimskog carstva i kao makroceline, Bavarske kao mikroceline, u pitanju je jedna vrlo zahtevna, komplikovana, teška tema koja je prepuna državno-pravnih odnosa unutrašnjih, spoljne politike koju smo na neki način samo u najkraćim crtama pomenuli, da je toliko dinamični i turbulentni, ali obuhvata prostore i zapadne i centralne Evrope, Italije, odnosa u srednjem veku što se tiče i Mediterana i Vizantije i tako dalje, u ranom modernom periodu ta uzdizanje u jednu globalnu imperiju, taj državno-pravni i dinastički odnos sa Habsburgovcima, koji ujedno znači imaju i svoje posede i imperijalnu krunu, to taj jedan potpuno neobičan, a vrlo specifičan model koji je potpuno determinisao razvoj i centralne i zapadne Evrope, gde se opet spoljna politika može vezivati kroz čitav niz događaja na jugoistoku Evrope i na Balkanu, kada govorimo sve o odnosu sa Osmanskom carevinom, o čemu smo mnogo pričali, ili na zapadu, kada imamo Francusku i odnos kasnije sa Engleskom, Velikom Britanijom, unutrašnje pitanja reformacije, kontrareformacije, kulminacije u 30-godišnjem ratu, potom onih velikih sukoba vezanih za ratove za Špansko, Austrijsko nasleđe, 7-godišnji rat, uspon Pruske. Znači, jasno je da je u pitanju sve od one Napoleonove faze istorije, kada dolazi do konačnog kraja Svetog Rimskog carstva, odnosno najpre Napoleonovog
krunisanja, potom odvajanja imperijalnih institucija, kada je u pitanju Habsburška monarhija, znači jedan jako dug, kompleksan period istorije centralne, zapadne, jugoistočne Evrope, ta površina geografski bila ogromna i na taj način smo pokušali samo da skrenemo pažnju o značaju ove teme, da još jednom naglasim da je ona došla kao ideja pratilaca kanala Kulturnog centra Novog Sada, što posebno imponuje kao činjenica i skreće pažnju koliko je bitno ovo čemu razgovaramo, a da ovo u stvari bude jedno uvodno značajno razmatranje mnogo šire slike i mnogo većeg značajnijeg istraživanja istorije Svetog Rimskog carstva i razgovora o ovoj važnoj temi istorije zapadne, kažem zapadne Evrope, ali i centralne Evrope i svega onoga što će se desiti na jugoistoku, što je kao jedna jedinstvena celina bilo vezano u čitavom jednom milenijumu. Hvala puno.